U ovom videu povezujemo Viva Wallet s Taskora sustavom. To je platforma za kartično plaćanje koja omogućuje naplatu i na fizičkom terminalu i kroz web shop. Kada kupac plati karticom na web shopu, Viva šalje obavijest sustavu i račun se automatski fiskalizira. Kada plati na terminalu, sustav povezuje transakciju s otvorenom narudžbom. Sve se konfigurira na jednom ekranu. Otvorite karticu Viva Wallet u postavkama. Na vrhu je baner koji prikazuje trenutni režim rada. Žuta boja znači testni režim, zelena znači produkciju. Prekidačem birate hoćete li koristiti Viva Demo ili pravi sustav. Ispod toga je prekidač za aktivaciju koji uključuje Viva plaćanje na webshopu. Zatim dolaze 4 polja za autentifikaciju. Merchant ID i API ključ dobivate u Viva portalu. Client ID i Client Secret potrebni su za SoftPOS terminal i komunikaciju s uređajem. Ispod polja za autentifikaciju nalaze se source kodovi. Web source code je identifikator za web shop transakcije, a POS source code za terminal. Ovi kodovi govore Vivi odakle dolazi plaćanje. Tako sustav razlikuje web shop od blagajne. Terminal ID je identifikator vašeg fizičkog uređaja ili SoftPOS aplikacije na mobitelu. Unesite ga iz Viva portala. Na dnu je webhook ključ. Možete ga unijeti ručno ili kliknuti gumb Dohvati s Vive koji automatski povlači ključ iz Viva portala koristeći vaš Merchant ID i API ključ. Webhook je najvažniji dio integracije. Kada kupac plati na webshopu, Viva šalje signal na vašu domenu. Taskora prima taj signal, provjerava order kod u bazi narudžbi, dohvaća detalje transakcije iz Viva portala i automatski generira fiskalni račun. Sve bez jednog klika operatera. Sustav ima i zaštitu od duplikata. Ako Viva pošalje isti signal 2 puta, drugi pokušaj se ignorira jer račun već postoji. Webhook također zapisuje svaki korak u log datoteku za dijagnostiku. Viva Wallet je sada konfiguriran. Kartična plaćanja na webshopu automatski generiraju fiskalizirane račune, a terminal je povezan za fizičku naplatu. U sljedećem videu postavljamo DPD integraciju. Kako unijeti API ključ, definirati pickup točke i automatizirati generiranje naljepnica za kurirsku službu. Vidimo se tamo.